Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas palestinskog ministra inostranih poslova i dijaspore Rijada Al-Malkija, sa kojim je razgovarao o različitim aspektima bilateralnih odnosa, za čijim unapređenjem postoji obostrana želja. Vučić je istakao da Srbija ceni tradicionalno prijateljstvo i da će naša spoljna politika voditi računa da ih ni u jednom trenutku ne zanemari. Centralna svečanost kojom Republika Srpska danas obeležava svoj dan 9. januar svečani defile pod sloganom Za sva vremena održan je na trgu Krajine u Banja Luci. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić uputio je predsednici Republike Srpske Željki Cvijanović čestitku povodom dana Republike Srpske, u kojoj je istakao da će Srbija kao iskren prijatelj uvek biti oslonac i podrška svim naporima i potrebama Republike Srpske. Pripadnici saobraćajne policije zaustavili su juče na autoputu Beograd-Šid na području Sremske Mitrovice 24-godišnjeg vozača koji je upravljao putničkim automobilom marke BMW brzinom od 248 km na sat za 118 km više od dozvoljene brzine kretanja. Vozač je priveden na nadležnom sudiji koji mu je zbog učinjenog prekršaja nasilničke vožnje izrekao novčanu kaznu od 140.000 dinara i zaštitnu meru zabrane upravljanja automobilom u trajanju od 9 meseci. Imamo zeleno svetlo za mogućnost zapošljavanja prosvetnih radnika za stalno i to ćemo raditi u većem obimu u narednih nekoliko meseci, ali i kasnije u kontinuitetu, izjavio je ministar prosvete u Vladi Republike Srbije Mladen Šarčević. Učitelji, nastavnici, profesori koji se ističu kvalitetnim i posvećenim radom, a godinama su zaposleni na određeno vreme u osnovnim i srednjim školama, dobit će priliku da na konkursu budu primljeni u stalni radni odnos, rekao je Šarčević za Politiku. Služba za hemodijalizu jedna je od 9 pri Staropazovačkom domu zdravlja u kojoj je dovoljan broj lekara i medicinskih tehničara, što nije slučaj s ostalim službama. Nadležni ističu da u stalnom radnom odnosu imaju 310 zaposlenih, što je i maksimalan broj radno angažovanih, a usled velikog obima posla angažovano je dodatnih 40 zdravstvenih radnika po ugovorima o delu i slično. Kao i većina zdravstvenih ustanova, i Staropazovački dom zdravlja suočava se sa nedostatkom kadrova i njihovim odlaskom u inostranstvo, dok lokalna samouprava rešava problem sa obnovom zgrade u Staroj Pazovi. Staropazovački dom zdravlja brine o zdravlju više od 65.000 građana, a pored službe za hemodijalizu u ovoj zdravstvenoj ustanovi funkcionišu i službe za zdravstvenu zaštitu u dece i žena, za hitnu medicinsku pomoć, za laboratorijsku dijagnostiku, za farmaceutsku i patronažnu delatnost i stomatološka služba. Iz elektrodistribucije najavljuju radove na mreži za sutra, 10. januar u Staroj Pazovi, kada će od 9 do 13 sati bez napajanja ostati ulica Đure Domonji od ulice Janka Čmelika do Mihala Babinke i ulica Šturova. U Belegiću će sutra bez napajanja biti ulica Dušana Gradića od 11 sati pa nadalje. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Pravoslavni vernici danas obeležavaju Stevanjdan, jednu od slava koja se najviše praznuje u srpskom narodu. Treći dan Božića posvećen je svetom prvomučeniku Stefanu. Prvi je od sedmorici đakona, koga su rukopoložili sveti apostoli, pa se naziva i arhiđakon, kao propovednik u Jerusalimu, ukamenovan je do smrti. Ovom svecu u našoj zemlji posvećeno je više od 40 hramova. Sinoć je pred nekoliko stotina građana u Novim Banovcima svoj prvi ovogodišnji koncert održala pevačica narodne muzike Zorica Brunclik. U hitovima Brunclikove u pratnji Miroljuba Aranđelovića Kemiša i pevača Miloša Vujanovića uživali su brojni posetioci koji su drugo veče Božića rešili da provedu na koncertu u čiji je pokrovitelj bila opština Stara Pazova. Posle javnog dočeka nove godine u Staroj Pazovi sinoćnog božićnog koncerta u Banovcima sledi gostovanje Marinka i Marka Rokvića u Novoj Pazovi 13. januara na platou ispred Doma zdravlja. U subotu 11. januara u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održat će se koncert na kojem će se predstaviti pobednici festivala Zlatni ključ, koji se tradicionalno održava u Selenči. Ovaj program biće prvi u nizu programa obeležavanja velikog jubileja staropazovačkih Slovaka, 250 godina od dolazaka prvih Slovaka na ove prostore. Ulaz na koncert je slobodan, počinje u 19.30. Selektor muške vaterpolo reprezentacije Srbije Dejan Savić saopštio je danas spisak igrača na koje računa na predstojećem evropskom prvenstvu u Budimpešti. Evropsko prvenstvo je na programu od 12. do 26. januara, a srpski vaterpolisti kao aktuelni prvaci Evrope igraće u grupi B sa Rumunijom, Holandijom i Rusijom. Posle dužeg zadržavanja magle ili niske oblačnosti, tokom sutrašnjeg dana pretežno sunčano, vetar slab promenljivog pravca, najniža temperatura od minus 7 do minus 1, najviša dnevna od 3 do 10 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vam hvala na pažnji i prijatno.